Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Apelacioni sud u Beogradu pravosnažno je osudio na 4 godine zatvora Žarka Stankovića, starog 62 godine iz Zemuna, jer je seksualno napastvovao 10-godišnju devojčicu, drugaricu svoje unuke. Tom odlukom apelacioni sud je potvrdio prvostepenu presudu Trećeg osnovnog suda u Beogradu, kojom je Stanković osuđen za krivično delo nedozvoljene polne radnje. Predsednik Aleksandar Vučić poručio je tokom sastanka sa Cezareom Marinelijem, šefom vojne kancelarije u NATO za vezu, da Srbija neće ulaziti u bilo kakve vojne saveze. Predsednik Vučić i general Marinelli razmotrili su niz konkretnih aktivnosti i mogućnosti koje treba da doprinesu boljem razumevanju između Srbije i NATO-a, kao i daljoj konkretizaciji saradnje u različitim oblastima, dodaje se u saopštenju. Tokom sastanka izraženo je očekivanje da će predstojeća poseta srpskog predsednika sedištu NATO-a, tokom koje će razgovarati sa generalnim sekretarom Jensom Stoltenbergom i učestvovati na Severnoatlantskom savetu, potvrditi napredak u političkom dijalogu i praktičnoj saradnji Srbije i NATO-a. A u Palati Srbije održan je drugi okrugli sto u okviru unutrašnjeg dijaloga o Kosovu i Metohiji, ovog puta u organizaciji Instituta društvenih i humanističkih nauka. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević podsjetio je da je dijalog započet na inicijativu predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i naglasio da nije reč o dijalogu, već o ozbiljnom i kreativnom iznošenju stavova i predloga koji treba da pomognu u formulisanju političke platforme i izgradnje širokog nacionalnog konsenzusa o pitanjima od prioritetnog nacionalnog i državnog značaja. Svetski dan borbe protiv dijabetesa obeležava se sutra, 14. novembra. Ove godine pažnja je posvećena ženama sa dijabetesom, kao i ženama koje su u povećenom riziku od oboljevanja. Dijabetes je na petom mestu na listi od 18 najčešće hroničnih nezaraznih oboljenja u Srbiji i prisutan je kod više od 8% populacije, dok se u poslednjoj deceniji beleži povećen broj obolelih od šećerne bolesti. Zabrinjavajući je podatak da na svakih 6 sekundi jedna osoba izgubi život, a ova bolest predstavlja osnovni uzrok slepila, kardiovaskularnih i bubrežnih oboljenja, kao i amputacije donjih ekstremiteta. U ekipnom finalu Kupa Srbije za osobe sa invaliditetom u gađanju serijskom vazdušnom puškom, koja je održana u Novom Sadu, ekipa udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem i Stare Pazove u sastavu Angelina Josić, Goran Rajković i Milan Gaćeša zauzela je treće mesto. U pojedinačnoj konkurenciji Angelina Josić zauzela je treće, a Milan Gaćeša peto mesto. U petom kolu Superlige odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi Tent iz Obrenovca sa 3-1 u setovima. Bila je to četvrta pobeda Jedinstva od početka prvenstva i 17 bodova su treće na tabeli. U petom kolu Prve lige odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca pobedile su na svom parketu Jedinstvo iz Užica sa 3-1 u setovima. Košarka. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u petom kolu Košarkaške lige Srbije pobedili su u Staroj Pazovi Metalac iz Valjeva sa 88-85. Bila je to treća pobeda Dunava od početka prvenstva, a utakmica je odigrana u Hali Park pred oko 400 gledalaca. U narednom kolu Dunav će igrati protiv Spartaka u Subotici. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca pobedili su u opštinskom derbiju 13. kola Srpske lige područje Vojvodina, Radnički u Novoj Pazovi sa 2-0. Dunav je u Starim Banovcima igrao nerešeno protiv Bačke 1901 i Subotice 1-1. Jedinstvo je u Staroj Pazovi u 13. kolu Vojvođanske lige grupa Jug pobedilo Slaviju iz Novog Sada sa 8-0. Podunavac iz Belegiša izgubio u gostima od Kupinova sa 2-0, a Sremac je u Vojki poražen od Jugovića iz Kaća sa 2-1. U 13. kolu Sremske lige Jadran je u Golubincima izgubio od Rudara iz Vrdnika sa 3-0. Što se tiče vremena, sutra pretežno oblačno, osetno hladnije, mestimično sa kišom, intenzivnijom ujutru i prepodne u severnim i zapadnim krajevima. Tokom dana će padati uglavnom slaba kiša u prekidima, na višim planinama jugozapadne Srbije vlažan sneg uz formiranje snežnog pokrivača. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Ostanite i dalje uz program radio televizije Stara Pazova. Mi vam želimo prijatno večer.